Već treću godinu Carlsberg i Dunđerski fondacija dodeljuju novčane donacije projektima od lokalnog značaja u Čelarevu i opštini Bačka Palanka. Broj prijavljenih projekata iz godine u godinu raste, a ovogodišnji iznos od ukupno 5 miliona dinara podeljen je na 13 dobitničkih projekata koji će svi biti realizovani do kraja 2018. godine. Na ovaj način fondacija zajedno sa sugrađanima nastavlja da ulepšava svoju sredinu i svakodnevnicu njenih stanovnika. Zainteresovane organizacije mogle su da apliciraju sa projektima iz oblasti očuvanje kulturne baštine i promovisanje kulture, ekologija i zaštita životne sredine, podrška nauci, obrazovanju i sportu, odgovorna konzumacija alkohola, infrastrukturni i drugi projekti, čiji je cilj unapređenje životnog standarda stanovništva i poboljšanje opštih uslova življenja u Čelarevu ili u opštini Bačka Palanka. Dodele donacija Carlsberg i Dunđerski fondacije dobitnicima konkursa za lokalne projekte u Čelarevu i opštini Bačka Palanka biće održana u petak 6. jula na plaži u Čelarevu. Donacije će dodeliti generalni direktor kompanije Carlsberg Srbija gospodin Vladimir Vava i predstavnici lokalne zajednice. Istog dana biće održan i volonterski dan zaposlenih kompanije Carlsberg Srbija koji će u okviru jednog od dobitničkih projekata iz Čelareva preuređivati plažu na Dunavu.